Svečanosti u Domu vojske prisustvovali su i načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, predstavnici Vojske Srbije i Ministarstva odbrane, ministri Željko Sertić i Jadranka Joksimović, predstavnici Srpske pravoslavne crkve i kulturnog života. Najboljima su uručena priznanja, pa je klinika za neurohirurgiju dobitnik nagrade za najbolju jedinicu VMA, koju je primio načelnik pukovnik dr. Ranko Raičević, a nagrađen je i sektor za farmaciju VMA. Medalje dr. Vladan Đorđević, koje se dodeljuju najboljim hirurzima, uručene su dr. Vladislavu Stepiću i dr. Radoju Čoloviću. Zamenik načelnika VMA, pukovnik profesor dr. Dragan Dinčić, istakao je da je ta ustanova uvek pripadala i uvek će pripadati svim građanima i da je ušla u kolektivnu svest kao odrednica uspešnosti i poverenja. Kako je rekao, 172 godine duga istorija postojanja i rada potvrđuje posvećenost VMA jednoj od najuzvišenijih aktivnosti, lečenju bolesnih i povređenih. On je podsjetio da je prošle godine promovisana prva generacija potporučnika sanitetske službe, za koje je rekao da su budućnost koji se svi raduju, mladi ljudi koji su svesni da je znanje moć. VMA je danas moderna i priznata ustanova koja u svom sastavu ima 27 klinika, 17 instituta, hitnu pomoć, hiperbaričnu medicinu, kliničku farmakologiju, raspolaže sa 25 operacionih i 7 hiruških sala, broj 1200 bolničkih postelja, a godišnje hospitalizuje oko 35.000 pacijenata, obavio oko 20.000 hiruških intervencija i više od pola miliona specijalističkih pregleda. VMA je osnovana 2. marta 1844. godine ukazom kneza Aleksandra Karađorđevića kao prva centralna vojna bolnica.